uz moju bih, dalje je bliže. U Federaciji se obezvrijeđuje imovina Srba, sve s ciljem da je prodaju u bescjenje. Istakli su ovo novinarima predstavnici Udruženja Srba u Federaciji. Izjava je uslijedila nakon sastanka sa šefom misije OSCE-a Brusom Bertonom. Inače, sastanak je trebalo da bude održan u zgradi federalne vlade, ali zato nisu dobili dozvolu, pa su ga upriličili u administrativnom centru vlade Republike Srpske u istočnom Sarajevu. Srba je sve manje u Federaciji, čak ih je manje nego ostalih. Problemi su brojni, a sve, tvrde srpska udruženja u Federaciji, počelo ovako. Ministar unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, šta li je već bilo u tom momentu, je rekao, poručio svojim policajcima, recite mu, mora da odmah izađe iz Vogošće, ja ne garantujem za njegovu bezbjednost. A Srba nema dovoljno ni u vlasti u Federaciji. SDA je pokrenula i pitanje ustavnosti ustava pojedinih kantona, gdje Srbi nisu konstitutivni, ali lider SDA priznaje da je 17 Srba u Dom naroda teško izabrati, jer ih je svega 3% u Federaciji. Tokom jučerašnjeg obraćanja podsjetio je da se za islamske vjerske vođe u RS-u često govori da arla uču. Da odemo, na primjer, konkretno u Bihać, pa da vidimo da li srpski pravoslavni parov smije u mantiji da prođe kroz Bihać. Srpskih sela u Federaciji je sve manje, a povratak je otežan. Problem je to što nema struje, što je nikad ne može dobiti, što ne može put da ima, i ako ima put, oni zaspu put, da se ne može proći, da kažu da ne postoji infrastruktura i da nema nikakvih uslova da može da pravi svoju kuću sa svojim parama na svojoj zemlji, i to se radi. U Federaciji je otvoreno 6 kancelarija za pomoć Srbima, a prvo što su uočile je upravo kršenje prava na imovinu. Svim vladama u BiH upućen je apel za adekvatnu brigu o Srbima, kojih je u Federaciji u odnosu na 1991. manje za čak 400.000.